u srijedu 15. decembra od 20 časova u programu radiotelevizije Istočno Sarajevo, emisija Okom kamere. Novo izdanje posvetili smo značajnom jubileju Matične biblioteke Istočno Sarajevo, 25 godina postojanja. Družili smo se i sa mališanima koji pohađaju kreativne radionice Dječje biblioteke Istočno Sarajevo. Budite uz program radiotelevizije Istočno Sarajevo, srijeda 15. decembar od 20 časova, emisija Okom kamere.